U noći između nedelje i ponedeljka u ulici Kneza Miloša u Vranju, muškarac ZZ, star 49 godina, izvršio samoubistvo, potvrđeno je zdravstvenom centru Vranje. Po pozivu službenika policijske uprave u Vranju, negde oko 23 sati, dežurna ekipa službe medicinske pomoći izašla na teren u ulici Kneza Miloša i konstatovala smrt kod osobe i potom je obavešten i pozvan mrtvozornik. Čovek je pucao sam sebi u glavu, a vrlo brzo je ustanovljeno da je reč o samoubistvu, a motiv nije poznat. U cilju unapređenja elektronskih usluga, lokalna samouprava, gradska uprava grada Vranje u saradnji sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu Vlade Republike Srbije obezbedila je 5 POS terminala. Na ovaj način građanima će biti omogućeno plaćanje taksi i naknada platnim karticama. Dva aparata su postavljena u uslužnom centru gradske uprave, jedan u matičnoj službi u ulici Nemanjinoj broj 83, jedan u prostorijama odeljenja komunalne policije i komunalne inspekcije u ulici Save Kovačevića broj 3 i jedan u odeljenju za urbanizam i za imovinsko-pravne poslove, komunalno-stambene delatnosti i zaštitu životne sredine u ulici Ivolole Ribara broj 1. Postavljanje post-terminala savremeniće rad gradske uprave, koja je u prethodnom periodu preduzela niz mera za unapređenje elektronskih usluga na lokalnom nivou. Policijski službenici policijske uprave Vranje izvršit će bojevo gađanje na uređenim strelištima u selu Stubal, opština Vladičin Han, Bosilegrad u Trgovištu, selu Ljeljancu u opštini Bujanovac i selu Reljanu u opštini Preševo. Gađanje će se izvršiti u aprilu u vremenu od 7 do 16 sati na sledećim uređenim strelištima: selo Stubal, opština Vladičin Han u dane 8, 9, 10, 11, 12 i 26. april, Bosilegrad 15. aprila, Trgovište 16. aprila, selo Ljeljancu, opština Bujanovac u dane 17. 18. i 19. aprila, selo Reljana, opština Preševo u dane 22., 23., 24. i 25. april. Navedenih dana u vremenu od 7 do 16 sati na prostoru poligona zabranjuje se kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, životinja, motornih vozila i stočnih zaprega. Strelišni prostor biće obeležen crvenim barijacima, tablicama sa natpisom "Ne idi dalje, gađa se" i biće obezbeđen stražarima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije u periodu od 1. do 7. aprila sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila. Ova akcija počela je danas na svim važnim putnim pravcima u 29 država koje su članice organizacije TISPOL, mreže saobraćajnih policija Evrope. Pripadnici saobraćajne policije angažovaće sve raspoložive uređaje za merenje brzine kretanja, ručne radare, radare u sistemima video nadzora i uređaje za merenje brzine u takozvanim presretačima, dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila. Policijski službenici su prilikom zaustavljanja svakog vozila koje prekorači dozvoljenu brzinu kretanja kontrolisati korišćenje sigurnosnih pojaseva, a svaki kontrolisani vozač biće alkotestiran. Takođe, u sredu 3. aprila realizovat će se celodnevna akcija Speed Marathon, koja se sprovodi na svim evropskim putevima, tokom koje će na najvažnijim putnim pravcima biti neprekidno merena brzina u trajanju od 24 časa. Ministarstvo unutrašnjih poslova napominje da se neprilagođena brzina javlja kao uticaj faktor u gotovo polovini saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Atletski klub Vranjski maratonci nastupio je u nedelju na trci u Jagodini. Naš grad su predstavljala čak 13 takmičara. Ova sportska manifestacija se sastojala od trke zadovoljstva na 5 km, polumaratona i maratona i naši atletičari su imali predstavnike u sve tri trke. Kao po običaju, najviše uspeha imao je Kristijan Sošić, koji je osvojio 3. mesto na polumaratonu. Kristijan inače drži rekord staze u maratonu. 4. mesto je pripalo Saši Đukoviću u svojoj kategoriji maratonu, a visoko 7. mesto u generalnom plasmanu osvojila je i Aleksandra Kržalić u ženskoj konkurenciji u polumaratonu. Klub je posebno ponosan što je na ovoj trci nastupilo čak 4 takmičarke u ženskoj konkurenciji. Iduće nedelje Atletski klub Vranjski maratonci učestvuje na trkama u Beču i Bratislavi.